Program sedmog po redu muzičko-edukativnog festivala Eufonija završen je u subotu koncertom bivših učenika osnovne muzičke škole Filipe Višnjić u Šidu. Tokom prethodnih skoro mjesec dana održana su 4 koncerta i 2 interesantna edukativna predavanja. Ovaj program oplemenio je sadržaj pozornice kulturnih događaja u Šidu. Publika je uživala, a lepe uspomene poneli su i učesnici koji su bili gosti manifestacije. Utisci su uvek dobri, mislim, svi ti ljudi koji su prošli sve ove godine kroz Šid uvek su odlazili sa puno dobrih utisaka i uvek su bili zadivljeni onim što Šid ima i galerijom Save Šumanovića i Ilijanumom, i to je uvek za njih bilo neko otkriće, prosto nisu mogli da veruju, mnogi su prvi put i bili tu, tako da su uvek svi koji su bili svih ovih 7 godina su odlazili odavde uvek sa jako dobrim utiscima i uvek su radi da se vrati da ponovo nastupaju ovde. Za sam kraj koncert su održali sada već bivši učenici osnovne muzičke škole Filip Višnjić koji su nastavili svoje muzičko obrazovanje. Sjajnim izvođenjem mlade muzičke nade uverile su publiku da su u osnovnoj muzičkoj školi stekli dobar osnov za proširenje svog muzičkog talenta i znanja i da gaje lepe uspomene i poštovanje prema bivšim nastavnicima. Drago mi je što sam deo organizacije i bilo je zaista lepo raditi sa svim ljudima sa kojima i večeras nastupam. Tu smo mi koji smo završili osnovnu školu u Šidu. Vladan Prodanović, Lenka Pršić i ja i naši drugari, kolege, muzičari iz Beograda, iz naših srednjih škola, Katarina Tomić i Dušica Dimitrijević i imamo voditelja Iliju. Velika mi je čast da sviram baš ovdje zato što sam odavde krenula kao jako mala i što i sad prvi put imamo priliku da sami nešto organizujemo. Muzičko-edukativni festival Eufonija odvijao se u prethodnih mjesec dana, a zajednički su ga organizovali Udruženja građana Šid Art, Udruženje građana Eufonija, Osnovna muzička škola Filip Višnjić uz podršku opštine Šid.